Sjedala Skupština kantona Sarajevo. Usvojen je između ostalog zakon o nadležnostima organa vlasti kantona Sarajevo u oblasti zaštite od požara i vatrogastvu. Zastupnici su utvrdili i u javnu raspravu u trajanju od 60 dana uputili nacrt zakona o održavanju zajedničkih dijelova zgrada i upravljanju zgradama kantona Sarajevo. Zastupnici su raspravljali o prijedlogu odluke o davanju ovlaštenja vladi kantona Sarajevo za raspolaganje imovinom kantona Sarajevo. Nakon duge rasprave vlada je povukla ovu tačku dnevnog reda. Sjednica prekinuta. Cjelodnevno zasjedanje pratila naša Elvira Zahiragić. Elvira, zašto je došlo do prekida? Dobar dan. Prekid je uslijedio nakon zahtjeva Kluba poslanika stranke za Bosnu i Hercegovinu i koji su zatražili polučasovnu pauzu. Nakon toga su predsjednici svih stranačkih klubova u Skupštini kantona Sarajevo u dogovoru sa skupštinskim rukovodstvom dogovorili novi termin, odnosno nastavak ove sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Nova sjednica će biti u ponedjeljak, tačno u 9 sati, a krenut će se odakle se i stalo. Od imenovanja i razrješenja, odnosno prije razrješenja, pa onda imenovanja novih članova Skupština kantonalnih javnih preduzeća. Ali šta to konkretno znači na terenu, s obzirom da je Skupština već prošle sedmice donijela jednu takvu odluku, vlada je donijela, imenovala određene ljude, sad se došlo na skupštinsko potvrđivanje. Šta to konkretno znači premijeru za kantonalna javna preduzeća i njihovo daljnje funkcioniranje? Pa znači ono što je vlada potvrdila svojim aktom, a taj akt je razrješenje pa imenovanje. Dakle, mi smo u cijelosti proveli odluku, odnosno zaključak Skupštine od 25.9. da smo broj članova Skupština javnih komunalnih kantonalnih preduzeća i javnih preduzeća, dakle ukupno 14 kompanija koje su u ingerenciji i vlasništvu kantona Sarajevo, promijenili odnos u odnosu da se 3 na 5, jel, sa 3 ide na 5, i da smo te ljude danas imali namjeru odlukama Skupštine, potvrđivanjem ovdje večeras, odnosno danas, razriješiti, a imenovati nove članove. Međutim, evo, vi ste rekli u najavi da je razlog pravo zastupnika, tražeći ovu pauzu koju su tražili u 17.15 od pola sata, zatim su šefovi klubova ostalih političkih partija tražili također svoje pravo da su određeni, jedan broj zastupnika je tražio da ode ranije sa skupštine, radi se jutros od 9 sati, tako da su neki imali druge planirane obaveze, i rukovodstvo skupštine je odlučilo da nastavak ove sjednice današnje bude u ponedjeljak u 9 sati i da se starta od ove tačke o kojoj smo rekli, dakle prijedlog razrješenja članova Skupština i prijedlog imenovanja članova Skupština. U tom interfejsu ništa se neće specijalno desiti. Dakle, oni koji su još uvijek na poziciji vršilaca dužnosti članova Skupština, dok se ovo ne razriješi, bit će do ponedjeljka. Šta nakon toga, nakon imenovanja novih članova u Skupštinama preduzeća? Dakle, procedure su poznate. Resorna ministarstva koja su nadležna za ta javna preduzeća, prije svega Ministarstvo prostornog uređenja, Ministarstvo privrede, Ministarstvo saobraćaja i Ministarstvo pravde, će u okviru svojih ingerencija i nadležnosti raspisati javne pozive i u okviru roka od 60 dana bit će, dakle, vrlo transparentno, javno oglašen taj poziv, imat se priliku javiti svi oni koji mogu, odnosno zadovoljavaju određene uslove da bi se prijavili na ove funkcije. Određene komisije koje će raditi po tom pitanju napravit će odabir, ti kandidati će doći ponovo na vladu, vlada će to imenovati u smislu da će staviti na raspolaganje Skupštini ta imena i onda će se na Skupštini definitivno odlučiti o ljudima koji će u naredne 4 godine predstavljati ta javna preduzeća kao članovi Skupštine. Premijeru, hvala vam puno što ste nam izašli u susret.